Savez za Srbiju vas poziva na razgovor. Utorak, 21. avgust, o 19 časova u Zrenjaninu, u konferencijskoj sali hotela Vojvodina. Da Srbija postane pravno uređena država, da se izvrši decentralizacija, da se urede oblasti obrazovanja, zdravstva i ostale društvene sfere. Građani imaju moć da odlučuju. Savez za Srbiju vas poziva na razgovor.